I narednih dana bez padavina u Srbiji. Polje povišenog vazdušnog pritiska neće dozvoliti oblacima sa krajnjeg jugozapada našeg kontinenta da stignu na Balkan. Preovlađivaće vedro i sada ćemo videti bit će sve toplije jer struji sa zapada. Ova toplija vazdušna masa u naše krajeve i podiže temperaturu. Do kraja sedmice meteorolozi kažu i do 13 stepeni. 24. januarskog dana prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda u jutarnjim satima prognoziran je slab i umeren mraz u nižim predelima mestimično magla ili niska oblačnost. Tokom dana pretežno sunčano, vetar će biti slab i umeren južni i jugoistočni. Jutarnja temperatura od -8 do -2 stepena, dnevna od 3 do 9 stepena.